Gost Infoplusa je doktor pravnih nauka Mitar Radonjić. Dobroveče, hvala što govorite za Infoplus. Hvala vama na pozivu. Incident koji su turski državljani izazvali u podgoričkom naselju Zabilo pokrenuo je niz negativnih dešavanja u našoj zemlji. Vi ste upozorili da određene kriminalne strukture to mogu iskoristiti, da ovu situaciju iskoriste da podstaknu haos u državi. Kakav je vaš komentar? Na samom početku bih osudio kako ponašanje turskih državljana, tako i određene odgovore, kako ste vi to lijepo rekli u odnosu na saopštenje koje sam ispred svog kabineta dao, da po mom mišljenju prepoznajem određenu matricu iz prošlosti, odnosno određena lica koja su bliska bivšem režimu i za koje smatram da pokušavaju iskoristiti ovu situaciju i ovaj izuzetno nemili događaj koji je zadesio našeg sugrađanina, kako bi dodatno destabilizovali poprilično usloženu bezbjednosnu situaciju u državi. Ono što je važno znati jeste da je taj modus operandi nama poznati iz nekih prethodnih perioda. 2016. pa 2019. pa 2020. Nakon određenih političkih promjena imali smo uvijek podizanje nacionalističkih tenzija u državi. Nažalost, čini mi se da je upravo sada slična situacija, samo što se kolokvijalno rečeno namjestila situacija da je blaga migraciona politika trenutne vlade Crne Gore pošla na ruku onim strukturama koje ne prezaju od toga da najosjetljivija osjećanja naših sugrađana iskoriste u cilju dezavuisanja javnosti i pokretanja određenih situacija koje po mom mišljenju mogu dovesti do tragičnih situacija. Također, dozvolit ćete mi da iznesem svoje mišljenje da je vrlo simptomatično da se u posljednjih mjesec dana dešavaju vrlo bitna hapšenja u odnosu na neke ljude koji su, da kažem, personifikacija te pozadine bivšeg režima, a da se u isto vrijeme dešavaju određene društvene turbulencije povezane sa bezbjednosnom situacijom, gdje se opet od strane tih struktura pokušava ukazati na nemoć bezbjednosnog aparata.